Ljubitelji plivanja počeli su da dolaze na Čajerski bazen već tokom prepodneva, čemu je doprinela i visoka temperatura vazduha. U skladu sa ekonomskom situacijom, cene karata ostale su na prošlogodišnjem nivou. 200 dinara je pojedinačna karta, 300 dinara je cena karte sa ležaljkom. Naši najmlađi sugrađani do 10 godina imaju besplatan ulaz sa roditeljima, a 100 dinara je deca posle 10 godina. Shodno različitim uzrastima i interesovanjima, otvoreni Čajerski bazen nudi razne sadržaje onima kojima sunčanje i plivanje nisu dovoljni tokom sparnih dana. Imamo sportske terene, imamo mobilijar za decu, imamo ovaj mali mini akvapark koji smo od sopstvenih sredstava uspjeli da napravimo. Imamo teretanu na otvorenom, nadamo se saradnji kao i prošlih godina sa Narodnom bibliotekom za iznajmljivanje knjiga. I ovog puta smo uspjeli da malo povećamo taj prostor koji je pod hladovinom. Napravili smo još par tendi, tako da smo, Boga mi, uspjeli negde preko 60% da pokrijemo ovaj prostor na našem rekreacionom bazenu. Temperatura vode je 22 stepena, a njenu čistoću kontroliše Institut za zaštitu javnog zdravlja. Radnim danima i vikendom bazen će biti otvoren od 10 do 19 sati. Grad je ove godine izdvojio 75 miliona dinara za završetak rekreacionog bazena započetog pre 4 godine i 85 miliona dinara za rekonstrukciju zatvorenog dela. Radovi na oba objekta biće okončani do 1. jula. Pripremi su i projekti za završetak radova na Novoj streljani i Američkoj kuglani.